Vlada Srbije i u vreme krize, izazvane ratom u Ukrajini, potvrđuje spremnost da nastavi velike infrastrukturne projekte, pre svega izgradnju saobraćajnica. Najvažniji projekat je brza pruga od Beograda do Budimpešte, čija je deonica do Novog Sada puštena u saobraćaj u aprilu. Vlada Srbije nastavlja investicioni ciklus u velike infrastrukturne projekte, kaže ministar građevinarstva Tomislav Momirović. Od nastavka gradnje brze pruge ka Budimpešti i rekonstrukciji pruge od Beograda ka Nišu, preko izgradnje autoputeva širom Srbije pa do podizanja kapaciteta lučke infrastrukture. Kineske firme učestvuju u izgradnji autoputeva u Srbiji i brze pruge, ali i komunalne infrastrukture. Naš plan je i da u okviru projekta izgradnje komunalne infrastrukture u Republici Srbiji u sledećih 5 godina izgradimo 7000 km kanalizacione infrastrukture i više od 250 postrojenja za prečišćavanje otpadnih voda. Na ovaj način ćemo rešiti problem sa kojim se suočava oko 3 miliona stanovnika i obezbediti sve uslove da do 2027. godine 80% domaćinstava u Srbiji budu priključena na kanalizacionu mrežu. U porastu su i privatne investicije u građevinarstvo u Srbiji u izgradnju poslovnih i stambenih zgrada, iako je usled krize građevinski materijal značajno poskupeo u rasponu od 20 do čak 80% kod pojedinih artikala. U Srbiji je u martu 2020. izdato 2743 građevinske dozvole, što je povećanje od 35,2% u odnosu na isti period prethodne godine. Od ukupnog broja izdatih dozvola 76,2% odnose se na zgrade, a 23,8% na ostale građevine. Trenutno je više od 15.000 firmi u srpskoj građevini, kao i više od 150.000 zaposlenih.